بسم الله الرحمن الرحيم. Mnogo je stvari koje bi nam mogle pomoći u ovim teškim vremenima da ustrajimo na putu istine. O tome su čak knjige pisane, o tome su knjige prevođene. Ali evo ja ću spomenuti nekoliko savjeta. Molit će Allah da nam podari u tome beričeta. Prva stvar jeste u ovim teškim vremenima mnogo je bitno da imamo dnevni vird, da se družimo sa Kur'anom, ali ne samo ono klasično idem ja učiti Kur'an. Svakako to je beričet i Allah će insanu zbog toga podariti mnogo hajra. Ali mnogo više družiti se sa prijevodom, družiti se sa tefsirom, da razumiješ, da te to odgaja, da sutra kad ušu rad grije, ti na ovom padne onaj ajet, jučer sam čitao ajet, zabranjeno, haram, džehennem. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا نُزِلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً. Dolaze mušici i kažu poslaniku, zašto Kur'an nije objavljen kao prijašnje knjige? Prijašnje knjige, kompletna knjiga, odjednom bude objavljena. Zašto Kur'an nije objavljen džumleten vahide? Odjednom. I Allah daje odgovor. Kaže, kevelike linuthebite bihi fuadek. Mi smo ga objavljivali tokom tvog života 23 godine. Zašto? Linuthebite bihi fuadek. Da bi učvrstio tvoje srce. Kur'an učvršćuje srce. Čije srce? Srce Muhammeda alejhi salatu vesselam. Šta mislite? Ako je trebalo Muhammedu alejhi salatu vesselam da mu nešto učvrsti srce, bio na mi'rađu, razgovarao sa gospodarom, vidio Džibrila svojim očima, tolike mu'džize, vidio džennet, vidio džehennem. Opet Allah kaže linuthebite bihi fuadek, da bi Muhammede tvoje srce učvrstili. Pa ako je trebao Kur'an da učvrsti srce Muhammeda alejhi salatu vesselam, gdje su naša srca? Isto tako, u ovim teškim vremenima, braćo moja draga, ako se insan bude vezivao za ljude, oslanjao se na ljude, očekivao od ljudi, završeno. U ovim teškim vremenima što više srčanih ibadeta u kojima se čovjek vezuje za Allah, što više, ako možeš ikako svaku seđdu, samo plaći, samo dovi, samo moli. Koliko je ljudi koji su se odmetnuli od Islama, koji su popustili, koji su se zadovoljili time da ja sam musliman, klanjam Bajram, klanjam teravije i to je to. Pa je mnogo bitno u ovim teškim vremenima, kada se nemaš kome plaho požaliti, kada imamo islamofobiju, kada imamo pritisak roditelja, prijatelja, društva, poznanika, kada je insan postao zaista garib, čudan, mnogo je bitno da se vezujete svojim srcem za Allah. Zašto je rečeno u hadisu, kaže, mnogo je Božji poslanik dovio Allahu, ja muqallibel kulub, thabit qalbi ala dinik. I to znači jednom Božji poslanik da poduči, a sad kaže, evo sad ću vas poduči jednom dovi i to je to. Ne kaže prenosioc, mnogo je učio tu dovu. Ja Rab, Allah mi se da se čovjek zaustavi kod ovog hadisa i da tu stane. Kaže, ja Rab, Muhammed alejhi salatu vesselam, koji je klanjao toliko noćni namaz, koji nije htio da pojede datulu koju nađe u svojoj kući na postelji. Datula. U njegovoj kući. Nije našao, ne, u njegovoj kući. Kaj možda je sadaka. Brate moji dragi, mi srokamo janje čitavo. Kaj, ko je zaklu? Jel halal? A podrigiva se, bate, odnese ispred sebe golfa dvojku ga se podrigne. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, tolika pobožnost,
toliki ibadet, tolika iskrenost. I opet kaže prenosioc, mnogo, ali mnogo je dovio tu dovu. Šta mislite koliko mi onda trebalo da je dovi? Brate, znači Allah mi da je doviš na svakom rekiatu, na svakoj sećdi. Imajući pozitivno mišljenje o svome gospodaru da ćete zbog te dovi sačuvati. Isto tako, mnogo je bitno, bez obzira što čovjek u datom momentu padne, u smislu padne i počiniš nešto što nije dobro, malo kreneš nazad, ali budi ubijeđen da je ovaj put ispravan put. Ako ti šeki dođe i kaže, vidi, znaš šta je, možda to i nije istina. Motaj kabel. Nema druge istine. Nema druge istine. Istina je inne dina inda Allahil Islam. Kod Allaha. Mi govorimo samo o Allahu. Kod njega je jedina vjera, prihvatljiva i ispravan Islam. Muhammed alejhi salatu vesselam je poslan cijelom čovječanstvu. Njegova poslanica je derogirala sve prethodne knjige. El jeume ekmeltu lekum dinekum. Danas sam vam vjeru usavršio potpuna za Bosnu, za Evropu, Australiju, Japan, Ameriku, Arape, Turke. Za sve odgovara. Zašto? Jer je Allah usavršio. Inna nahnu nezelne zikra. Wa inna lehu lehafidhun. Mi objavljujemo Kur'an i mi ćemo ga čuvati. Pa je knjiga sačuvana. Pa je sunnet sačuvan. Pa je Islam derogirao prirodne vjere. Moraš biti ubijeđen da je to put istine. U svemu tome onda dolazi da shvatiš u ovoj dalekoj Bosni. Ali baš dalekoj Bosni. Tebe i mene je Allah počastio ničim što nije počastio djecu poslanika. Znate su poslanici najodabranija bića kod Allaha na dunjalku. Ali imate poslanika, njihova djeca nisu povjerovala. A toliko je njegov babo ugledan kod Allaha. A tebe Allah počasti Islamom. I to, elhamdulillahi rabbil alamin, izvornim Islamom. Pa je mnogo bitno u ovim teškim vremenima da čovjek pokuša shvatiti veličinu blagodati. Da to što imaš je nešto mnogo skupo. Ja sam živio u različitim državama arapskog svijeta. Vidio svega i svačega. Vidio ljudi dobrih vjernika i dobrih alima, ali vidio isto velikih fasika i velikih griješnika. A tebe Allah ovdje u dalekoj Bosni počasti sa Islamom. Počastite nečim čime nije počastio neke amidže Božijeg poslanika. Amidža. Znate što znači koliko je kod Arapa velika stvar amidža? Neke amidže Božijeg poslanika su imali kufru. A tebe uzvišeni Allah ovdje počasti. I onda pa dobro, ne mora sve bit mak na konac, može koji grije. Šta misliš da ti zbog tog grija zapečaćeno srce bude? Nemoj se igrat. Ulog je skup. Šta misliš da ti neko dadne ovoliki, ogroman dijamant? Znate onaj mali dijamant, ovolišni. Kaže, vrijedi milijone. Šta si dadne ti ovoliki dijamant? Kaže, šta? Nego idem gore gađam ptice. Čuvam ti njega, sine, znači, bolje nego svoje srce. Nego glavu. Ako puca neko, sakri dijamant, nek pogodi ovdje u čelo, pa, ako proleti. Ne proleti, ali bitno dijamant sačuvat. Allaha mi, Islam kojeg imaš, je ko dijamant koji je velikozemaljska kugla. I mnogo viši. Allah Želšanu kaže na sudnjem danu, kada bi nevjernici imali dunjaluk, kompletan, وَمِثْلَهُ مَعَهُ i još jednom, da se iskupi patnje džehennema. Ne bi se mogli iskupiti. Džaba ti volim svi.
dijamanti dunjaluka. Ako izgubiš uputu, pa budi ubijeđen da je ovo put istini. Isto tako, što više istigfara, što više povratka Allahu, te bareke wa ta'ala, što više samoobračuna. Nemojte sebi dozvoliti da kada je u pitanju dunjaluk, da pazimo na olovku, prodao, kupio, zaradio, a da nikada nemamo neki samoobračun sami sa sobom i svojim ahiretom. Kud idem? Ko sam? Šta sam? Napredujem? Nazadujem? Isto tako, edukacija, naobrazba. Danas je muslimanima jedna od najbitnijih stvari edukacija, ilm, znanje. Muslimani su najnepismeniji narod na planeti. A prvi ajet im objavljen, iqra, uči, obrazuj se. Allah mi se postidi insan nekada postupaka ljudi muslimana, postupaka iz vjeri. Šta su ljudi uradili od vjeri? Hajde čovjek pije alkohol, grije. Vego šta ljudi rade pod celofanom vjere, a grijesi ko nebesa veliki. Pa se to rješava kako? Edukaciju, učenje. Danas jednom ili dva put možda trebaš popiti vode i ostaćeš živ. Ali ti šerijetsko znanje treba danas 100 puta. Pa moramo u svome životu odvojiti vrijeme da učimo, da se obrazujemo. Neko će se obrazovati da nam tumači vjeru. Neko će nam se obrazovati da piše knjige. Ali kao običan musliman moram poznavati temelje svoje vjeri. Moram znati akidu, moram znati fiqh, moram znati namaz, moram znati šta izvodi iz vjeri. Moram to znati. To se može sve naučiti za godinu dana. Isto tako, tražiti dobro društvo. Teško u vremenu, teško je sam. Ali već kad imaju dvojica, već je lakše. Trojica lakše. Tražiti. Aha, vidim insana u džamiji, lijep, moralan, ne psuje, ne vrijeđa. Brate, šta ima? Hajmo zajedno na predavanje, hajde da se da pijemo kafu. Potreban si ti njemu, ali je potreban i on tebi. Isto tako, u granicama mogućnosti. U granicama mogućnosti da čovjek poziva ljude onome čemu što zna. U granicama mogu, pazi, ovo je kod dlaka, tanko. Veoma lako se desi, opravdano se desi da ljudi kritikuju, kaže, juče je bio u kafani, pročito jednu knjigu i sutra svima nešto tumači. Treba se toga paziti. Da čovjek ne počne tretirati teme za koje nije dorastao. Ali, ono što sam dorastao, čovjek ne klanja, brate, boj se Allaha, namaz je najbitnija stvar u islamu. Čovjek psuje, čovjek konzumira alkohol. To je nešto što znamo, što je potvrđeno. Pa pozivati ljude u ono što znamo, samim tim jačamo sebe. Ali kao da smo se u jednu ruku već obavezali, ne ide. Da sam jučer čovjeku govorio, a da ja danas to nešto uradim. Ko imaju malo obraza, bit će mu nelogično, ja danas ljudima govorim, nemojte, ja to sutra radim. Pa je pozivanje ljudi u hajr jedan vid očvršćavanja samoga sebe na putu istine.